Derbi Začelja koji je odigran na gradskom stadionu u Prijedoru pripao je gostima iz Zvornika i ovaj meč je zbog kazne odigran pred praznim tribinama. Iako se domaćima pobjeda nametala kao imperativ, gosti su ostavili dobar dojam i sasvim zasluženo osvojili 3 boda. Ekipa Rudara odigrala je jednu od najlošijih utakmica u ovoj sezoni na svom terenu. Mogli su gosti do gola već u 20. minuti kada Kuzmanovićev pokušaj zaustavlja Kozić. Nekoliko minuta kasnije još jedna situacija pred golom domaćina. Bojan Burazor izbija loptu sa gol linije. Domaćini su zaigrali bolje u nastavku utakmice. Na početku drugog poluvremena izvršili su pritisak, ali nisu uspjeli do pogotka. Trenutak odluke dogodio se u 62. minuti kada je Mladen Atić pobjegao po desnoj strani i poslao povratnu loptu Mići Kuzmanoviću koji sa 10 metara pogađa mrežu Dalibora Kozića. Mogli su domaćini do izjednačenja u 87. minuti kada je zbog igranja rukom u 16-tercu Blagojevića sudija Berak pokazao na bijelu tačku. Golman gostiju Filip Erić zaustavio je šut Vedrana Kantara i na taj način ovjerio pobjedu svoje ekipe. Imali smo više od igre tokom cijelog meča, nismo iskoristili 1, 2, 3 šanse u kojima smo mogli da postignemo još koji gol. Inače, zadovoljan sam svojom ekipom i njihovim zalaganjem. Ono što smo i pričali, upozoravali u samoj pripremi ove utakmice da neće biti lako, to se obistinilo na terenu. Pogotovo ste vidjeli u prvih možda 25 minuta da nismo uspjeli nikako da uspostavimo igru. Da li taj imperativ pobjede nas je, mjesto da nas digne, on nas je sputao. I pored ove pobjede, Drina je ostala na pretposljednjoj poziciji prvenstvene tabele sa 4 boda manje od Rudara. Naredno kolo u Zvorniku gostuje ekipa Slavije, dok će Rudar bodove tražiti na gostovanju u Travniku.